U predposljednjem kolu druge lige Republike Srpske grupa Istok futbaleri Drine i Hije su pred svojom publikom pobijedili ekipu Vlasenice iz Vlasenice rezultatom 2:0. Domaćin je u svih 90 minuta bio dominantan na travnatom terenu, ne dozvoljavajući gostujućem timu da bilo čim ugrozi njegovu pobjedu. Oba gola za Drinu Hije postigao je mladi futbaler Aleksandar Milović i to u 4. i 29. minutu prvog poluvremena. Trener domaćeg tima Branislav Mutlak je istakao da je Drina Hije izašla na teren sa kombinovanim sastavom čak 6 igrača do 21 godinu. Drina je ostala u drugoj ligi Republike Srpske. Već sada moramo praviti planove kako napraviti tim za narednu sezonu i mislim da će iduća sezona mnogo lakše biti po fudbalski klub Drinu, zato što svi kreću sa 0 bodova, tako da i mi imamo šanse da damo šansu mlađim igračima, još jednom to potenciram i tako će biti u narednom periodu. Trener Vlasenice Vladimir Janjić je rekao da je to bila prava prvenstvena utakmica u kojoj su se igrači sportski nadmetali. Prezadovoljan sam igrom i domaćina i svoje ekipe, nije bilo oštrih startova. Želim domaćinu sve najbolje u nastavku prvenstva u idućoj sezoni, a nama da s ovom mladom ekipom stvaramo u Vlasenci još bolje uslove za igru. U narednom posljednjem kolu Drina Hije u nedjelju 11. juna igra protiv ekipe Mladosti iz Rogatice.